jer se kaže u hadisu kod Buharije, u sahihu, kod muslima, esaumu džunne, post je džunne. Džunne je nešto što čovjeka štiti, zaštiti će ga, obuzdat će ga, krotit će ga. Je li tako? Jer čovjek kada ima puno hrane, kada puno jede, treba mu dobra postelja. Tako. Dobro. A kada ima postelju dobru, treba mu supruga. Uzvišeni Allah dželle kaže za dženetlije, kaže o ma'in meskub, o fakihetin kesira, la maktuatin wala memnua, o furušim merfua, i onda potom govori o hurikama. Inna inša'na hunne inša'a, feđa'alna hunne ebkjara, urubene traba. Kaže, bit će pored izvora čija će voda biti pitka. Ima piće. I razno raznog voća, dženetskog hrana, i kaže, onda imaju lijepe, uzdignute postelje. I onda nakon toga opisuje šta? Žene, dženecke. Vaš piće, hran, postelja. Toga nema će u postu. Dok toga nema u postu, znači, šehveti se, znači, je li tako, umanjuju. I to, taj moment, znači, je li tako, nestaje. Fihima min kulli fakihetin zauđan. U njima ima od svakog voća po dvije vrste. Fe bi eji ala i robbikuma tuk je ziban, pa koju ćete blagodat gospodara vašeg poricati. Muttaki'ine ala furušin bata'inuha min istabrak. Uođene li džennetejni dan? Oni će biti naslonjeni na posteljama čije će unutrina od kadife biti. Pa kako uzvišeni Allah opisuje dženecku postelju. Vi kada uzmete kod nas nekakvu postelju, uzmete, ne znam, nekakav kutak ona ili sečiju, i ispod onaj dio što je zatvoren, kada digneš i vidiš ono platno ispod, nemoj ga dirati. Jer ga direš prstom, prst propadne odmah. Najslabija vrsta platna koja može biti je to što se ne vidi. To je u džennetu od kadife. Što mislim da kako ono spolja što se vidi? Na lijepoj posteli će biti nastavljen. I onda uzvišeni Allah kaže koju blagodat gospodara vaše poričete, pa kaže nakon toga te barake o teala fi hinne kasiratu parfi lem jatmis hunne insun kablehum vola džan. U njima imaju žene koje preda se gledaju, nije ih prije toga dodirnuo ni čovjek ni džin. Pa spominje hranu, pa spominje postelju, pa spominje koga? Žene džene. Na dva mjesta u Kur'anu. A čovjek kada posti, sve to biva šta? Ograničeno. I ti prohtjevi ne mogu tako jednostavno isplivati i savladati ga. Iako je, kažemo, pravosodno ciljan postom šta? Ibadet uzvišenom Allahu. A za uđelno, međutim, vidimo da post, jel tako, može imati i druge koristi.